Nedavna poseta ministra prosvete i nauke Tomislava Jovanovića Institutu za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad otvorila je niz tema i razgovora u smislu poboljšanja kvaliteta predavanja vezanih za poljoprivredu, pa i jednu koja se može smatrati ključnom da dođe do boljeg i jačeg povezivanja privredne institucije našeg sistema sa Univerzitetom u Novom Sadu. Naročito u smislu većeg učešća u obrazovnom procesu doktora nauka sa instituta u pogledu prenosa znanja studentima na Poljoprivrednom fakultetu, jer objektivno u pitanju su stručnjaci izuzetnog ranga, ljudi čijom zaslugom smo u semenskoj proizvodnji i neću preterati ako kažem vele sila, jer ne treba smesti suma da NS semena se gaje na gotovo svim kontinentima. Upravo ta veza ova dva sistema u kojima je skoncentrisano valjda svo znanje ove zemlje u poljoprivredi, dalekosežno gledajući presudno može da utiče na još veći kredibilitet poljoprivredne nauke u Evropi i svetu, na još kvalitetniji kadar sa diplomama koji bi trebalo da povećaju udeo na terenu, da sa znanjem preokrenu situaciju u korist srpske poljoprivrede, naročito na planu ostvarenja većih prinosa, ali i drugih detalja prevashodno vezanih za proizvodnju organske hrane, što je trend u savremenom svetu. Meni je drago što sam danas gost na Institutu za ratarstvo i povrtarstvo u trenucima kada ovaj institut slavi 75 godina, zato što institucije kao što su Univerzitet u Novom Sadu, koji moramo da kažemo da je nastao ipak akcijom profesora Stojkovića, koji je osnivač i Instituta za ratarstvo, dakle ove dve institucije moraju i sada i u budućnosti da rade zajedno, da pokušaju da formiraju prioritete kako u obrazovanju, tako i u nauci, sa jedne strane zbog onoga što moramo da proizvedemo u našoj zemlji, sa druge strane internacionalizacija, kako u komercijalnom smislu za proizvode kojima se bavi između ostalog i Institut za ratarstvo, ali internacionalizacija u oblasti nastave nešto što je karakteristika našeg univerziteta i mislim da ćemo zajedno to mnogo bolje raditi. Da se ja zahvalim na pozivu što su me kolege sa ovog instituta pozvale na dan kad slavi 75 godina, što sam imao prilike da zajedno sa rektorom Univerziteta u Novom Sadu podržimo njihovu inicijativu, da se priključe i da se vrate na mesto koje pripada, a to je da budu u sastavu Univerziteta u Novom Sadu i time da budu u sastavu univerzitetske i naučne javnosti države Srbije. To iz posebnog razloga, pošto je poseban izazov, izazov 21. veka i izazov u poljoprivredi. Upravo ono čime se oni kolege bave ovde. Izazov višestruki. Obezbediti opstanak onoga što ima. Razviti dalje nauku u oblasti kojom se ova institucija bavi. Stimulisati obrazovanje. Obrazovanje na svim nivoima neophodnim za povećanje ne samo poljoprivredne proizvodnje, nego i poboljšanje kvaliteta i učiniti taj kvalitet konkurentnim sa razvijenim svetom. To ne možemo ostvariti bez nauke, ne možemo ostvariti bez vrhunskog obrazovanja. I ono što je jako važno, ne smemo da propustimo, a to je ovakvom jednom akcijom, spajanjem nauke i visokog, najvišeg obrazovanja, stvaramo uslove da budemo konkurentni za utakmicu u svetskom obrazovnom procesu. Stvaramo uslove da taj sada značajan broj, a nadam se u narednim godinama značajno povećani broj za interesne stranih studenata, oni koji žele da se obrazuju na našim univerzitetima, na fakultetima sa tradicijom, jedna od tih je i poljoprivredna nauka, poljoprivredne struke, daje mogućnost da budemo još konkurentni, još poznati i priznati u čitavom svetu. Želeo bih da se zahvalim ministru prosvete, nauke i tehnološkog razvoja što se danas odazvao pozivu i došao u Institut za ratarstvo i povrtarstvo u Novom Sadu i time podržao jednu inicijativu Univerziteta u Novom Sadu i Instituta za reintegraciju i mi zapravo koristimo priliku što su Ministarstvo za nauku i Ministarstvo prosvete sada jedno ministarstvo i što će nam lakše omogućiti da se ispravi jedna neprirodna situacija, a ta je da institut nije deo Univerziteta u Novom Sadu. Ono što je malo poznato je da je institut stariji od Poljoprivrednog fakulteta, zapravo Poljoprivredni fakultet u Novom Sadu je proistekao iz instituta i može se reći kao i ceo univerzitet u Novom Sadu. Tako da
ono što smo radili u proteklih 75 godina ovde u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo, to je da smo saznanje, odnosno rezultate naših istraživanja iz oblasti poljoprivrednih nauka pretakali u praksu, odnosno iz čega su korist imali poljoprivredni proizvođači u Srbiji kroz naš brend NS Seme. Naši potencijali su, da tako kažem, neiskorišćeni i 70 doktora nauka, odnosno više od 30 u najvišem naučnom zvanju u ovoj zemlji, zvanju naučnog savjetnika, koji je ekvivalent rangu redovnog profesora, takođe može da bude angažovano i u nastavi i na taj način da korist, odnosno rezultate naših istraživanja koriste ne samo poljoprivredni proizvođači, nego i budući poljoprivredni stručnjaci, čime ćemo naravno našu poljoprivrednu, sveukupnu poljoprivrednu proizvodnju u Srbiji dići na jedan viši nivo. Apsolutno treba podržati ovaj kurs ministra Jovanovića, rektora Veskovića i direktora Jegora Miladinovića i ne znam šta se čekalo da se još davnih dana ova sjajna ideja nije stavila u funkciju. Ipak nikad nije kasno, zato će u narednom periodu sve oči biti uprte u realizaciju ove današnje priče o kojoj će biti još reči, jer ruku na srce ovo bi možda trebalo da bude i prelomni trenutak u povećanju naučnog kapaciteta u poljoprivredi, s obzirom da će se na istom poslu naći ljudi od struke, oni koji su svoja imena upisali zlatnim slovima u bisernici poljoprivredne nauke. Ovaj naš komentar samo je vetar u leđa naporima ministra Jovanovića i njegovih saradnika da na polju nauke udružimo snage gde god je to moguće i da tako spremno dočekamo Evropu, u kojoj meri ćemo biti brži da pretočimo priču u realnost, ne znam, ali znam da smo se i sami našli u pravom trenutku na pravom mestu, znam da je ovo korak više u odnosu na juče i da sa ovakvim razmišljanjem poljoprivreda ima šansu u svakom pogledu, naročito na tako osetljivim mestima kao što su studije. Studije na kojima se obrazuju kadrovi od kojih zavisi budućnost ne samo ove privredne grane, nego i zemlje u celini.